Dobroveče, počinju vesti na programu radio televizije Stara Pazova za 3. mart 2021. godine. Prema poslednjim podacima, koronavirus je potvrđen kod još 4.056 građana Srbije, a testirano je 16.175 uzoraka. Od posledica zaraze preminulo je još 16 osoba. Iz dana u dan raste broj pacijenata obolelih od COVID-a na bolničkom lečenju. Proteklih dana najviše novo obolelih je u Beogradu, Novom Sadu, Nišu, Kragujevcu, Kraljevu i Vranju. Epidemiolog Branislav Tijodorović je izjavio da se procenjuje da je od ukupnog broja novozaraženih u Srbiji u 30% slučajeva reč o britanskom soju virusa. Najvažnije je, ističe Tijodorović, sprovesti mere koje će omogućiti da se potpuno kontroliše epidemijska situacija i da se onemoguće kontakti između ljudi kako bi se širenje virusa prekinulo. Patrijarh Srpski Porfirije će po savetu lekara narednih dana preventivno biti u izolaciji. Saopšteno je danas iz njegovog kabineta. Patrijarh je prethodnih dana bio u kontaktu sa sveštenikom za koga se ispostavilo da ima blagi i asimptomatski oblik COVID-19, objavljeno je na sajtu Srpske pravoslavne crkve. Komunalna inspekcija pri opštini Stara Pazova je u februaru mesecu izvršila ukupno 241 kontrolni nadzor u vezi sa primjenom mera za suzbijanje zarazne bolesti COVID-19 i nije zabeležila njihovo drastičnije kršenje ili ponašanje koje bi se moglo oceniti opasnim po javno zdravlje. Tokom nekoliko nedelja bilo je 138 kontrola većih ugostiteljskih objekata, 6 sala za svadbe na veselja, 11 kontrola u hotelima i motelima, 76 u trgovinskim lancima i 10 kontrola u pijacama u mestima opštine Stara Pazova. U Sremu vlada veliko interesovanje privrednika za aktuelne konkurse Ministarstva privrede. U saradnji sa Fondom za razvoj Republike Srbije, nadležno ministarstvo početkom februara objavilo je više javnih poziva, od kojih je posebnu pažnju privukao javni poziv upućen ženama preduzetnicama. Zašto neko ko se nosi mišlju da započne biznis ne bi iskoristio subvencije ministarstva? Pre toga može da bude polaznik besplatne obuke Regionalne razvojne agencije Srema, gde će dobiti odgovore na brojna poslovna pitanja, kako se registrovati kao početnik u poslovanju, porezi i doprinosi koji sleduju, koji su eksterni izvori finansiranja, kako napraviti biznis plan. Istakla je za radio televiziju Stara Pazova Tanja Mijajlović iz RRA Srema. Obuka Regionalne razvojne agencije Srema će u Staropazovačkoj opštini biti realizovana 30. i 31. marta u saradnji sa Kancelarijom za mlade opštine Stara Pazova. Aktuelne javne pozive, uslove konkurisanja i načine apliciranja svi zainteresovani mogu pronaći na sajtu Ministarstva privrede www.privreda.gov.rs. O privredi i konkursima i u nastavku. Pokrajina Vojvodina preko tri javna konkursa ponudila je ukupno 27 miliona dinara za naučno-stručne aktivnosti u poljoprivredi, subvencionisanje kamata kod Razvojnog fonda i podsticanje programa značajnih za zaštitu i spasavanje od požara. Za podsticanje programa od javnog interesa koji su značajni za zaštitu i spasavanje od požara, udruženjima građana ponuđeno je ukupno 20 miliona dinara. A pokrajina Vojvodina preko javnog konkursa sa ukupno 25 miliona dinara sufinansiraće investicije u pčelarstvu kroz nabavku novih pčelinjih društava, objavljeno je danas. Bespovratna pokrajinska sredstva mogu biti do polovine od ukupno prihvatljivih troškova investicije, a izuzetak su žene i lica mlađa od 40 godina, kod kojih je limit 60%. Maksimalni iznos pokrajinske podrške po prijavi za nabavku pčelinjih društava mogu iznositi 330.000 dinara. Konkurs podržava i nabavku opreme i uređaja za preradu pčelinjih proizvoda, košnica i kontejnera, te opreme i uređaja za pakovanje. Do 9. aprila prijave za bespovratna sredstva mogu podneti fizička lica, privredna društva i zadruge, nosioci registrovanog komercijalnog poljoprivrednog gazdinstva.
Srpski teniser Dušan Lajović priredio je veliko iznenađenje na startu ATP turnira u Rotterdamu, pošto je savladao Rusa Danila Medvedeva sa 7-6, 7-4, 6-4. Lajović je protiv finaliste Australijan Opena odigrao sjajan meč i došao do pobede za sat i 36 minuta igre. Naredni rival biće mu Hrvat Borna Ćorić. Medvedev je imao priliku da ulaskom u finale prestigne Rafaela Nadala na drugom mestu ATP liste, ali je nije iskoristio. Turnir u Rotterdamu igra se za nagradni fond od 980.580 evra. U četvrtak ujutru mestimično slab mraz, ponegde i magla. U toku dana pretežno sunčano i toplo, a vetar će biti slab promenljivog smera. Najniža temperatura od minus 2 do 5, a najviša dnevna će se kretati od 16 do 20 stepeni. Dakle, pred nama je još jedan topao dan i bila je to posljednja informacija u ovim vestima. Vama hvala na pažnji.